U okviru sedmice prevencije raka grlića materice koja će se obilježiti krajem januara, Klinika za ginekologiju i akušerstvo Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla u saradnji sa Zavodom za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona organizovat će niz predavanja i promotivnih aktivnosti na području kantona. U domovima zdravlja Tuzlanskog kantona ginekolozi će u saradnji sa Udruženjem ljekara porodične medicine organizovati niz predavanja i razgovora u kojima će ženama objasniti značaj redovnog odlaska na ginekološki pregled. Znači, prvo i osnovno je da ženama privučemo pažnju da se samo inicijativno javljaju na ginekološke preglede, jer se na taj način bolest može u toj prekancerogenoj fazi sigurno 100% prevenirati. Rak grlića materice stavljen je pod kontrolu u većem broju zemalja Evrope, dok u zemljama u razvoju preventivnih programa uglavnom nema. Svjesnost o značaju redovnih preventivnih pregleda je na veoma niskom nivou. Najveći broj oboljelih žena je starosti od 35 do 50 godina, pri čemu se veliki broj žena prvi put javi ginekologu kada je bolest već uznapredovala i kada je liječenje teško i neizvjesno. Stoga, načelnica Klinike za ginekologiju i akušerstvo Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla, Dženita Ljuca, apeluje na sve žene da se obrate svojim ginekolozima u cilju prevencije ove bolesti. Sve ženske osobe Tuzlanskog kantona i Bosne i Hercegovine da se jave ginekologu na vrijeme i preveniraju nastanak raka grlića materice, jer je moguće promjene otkriti u ranoj fazi i otkloniti opasnost prije nego što nastane rak. Iako spada u grupu preventivnih karcinoma, rak grlića materice na drugom je mjestu po učestalosti kod žena i često je uzrok visoke smrtnosti na području Tuzlanskog kantona i okruženju. Prema podacima Zavoda za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona, godišnje u najmnogoljudnijem kantonu od ove bolesti oboli između 24 i 46 žena na 100.000, što se ocjenjuje kao veliki broj. No zašto se nalazimo u ovakvoj nezavidnoj epidemiološkoj situaciji, objasnila nam je Maida Mulić, direktorica Zavoda za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona. Ono što traži najaktivniju i najveću promjenu kod naših žena jeste promjena stava i promjena u samoj praksi. Naime, na području Bosne i Hercegovine radi se o tradicionalnoj ženi koja ginekologu odlazi u momentu začeća i odlazi ginekologu tek sa pojavom određenih, da kažemo, patoloških promjena, tako da je segment prevencije nešto što je zapostavljeno. Aktivnosti kojima će se obilježiti Europska nedjelja prevencije raka grlića materice odvijat će se u dvije faze. Prva faza aktivnosti odnosi se na organizovanje različitih naučnih skupova. Druga faza planirana je početkom februara, kada će mladi edukovati mlade pod supervizijom ljekara. Centralna aktivnost ove humanitarne akcije zakazana je za 20. januar, kada je planiran odlazak ljekara i medicinskog osoblja u Srebrenicu, gdje će u saradnji sa udruženjem Pokret majke enklava Srebrenice i Žepe za ovu osjetljivu populaciju povratnica organizovati niz besplatnih preventivnih pregleda i pretraga za rano otkrivanje raka grlića materice.